U svim apotekama zdravstvene ustanove Viva postoji veliki broj proizvoda koji su namenjeni damama. Kozmetički preparati za negu lica i tela su uvek potrebni, a mogu biti i lep poklon za Dan žena. U susret 8. martu apoteka Viva i ove godine organizuje u ponedeljak 7. marta celodnevnu promociju Ucerin kozmetike u apoteci Viva 7, na kojoj će se pri kupovini Ucerin proizvoda u vrednosti veće od 1000 dinara dobijati jedan Ucerin proizvod na poklon. U utorak 8. marta organizujemo celodnevnu promociju italijanske kozmetike Relastil kao i američke kozmetike Collagenix sa 24-karatnim zlatom. Na Dan žena dajemo popuste na kozmetiku, a sve dame koje nas budu posetile dobijat će mali poklončić kao znak pažnje. U apoteci Viva, kao i uvek, možete obaviti razgovore sa eminentnim stručnjacima i dobiti njihove savete. 23. marta u apoteci Viva 7 u periodu od 15 do 19 časova građani će moći da obave konsultativni razgovor sa stručnjacima iz Ruda u vezi deformiteta stopala i kičme. A 28. marta održat će se određivanje gustine koštane mase u apoteci Viva 7. Viva 1 u ulici Vojvode Mišića 237, Viva 2 u ulici Kralja Petra I na Ubu, Viva 3 u Lazarevcu u blizini tržnog centra Milenium, Viva 4 u centru Bariča, Viva 5 u ulici Vojvode Mišića 105 u Obrenovcu, Viva 6 na Ubu u ulici Kralja Petra I, Viva 7 u centru Obrenovca i Viva 8 u Stublinama.